Jedan pacijent iz Novog Pazara preminuo je usjed posljedica izazvanih koronavirusom, a u COVID bolnicama u tom gradu liječi se još 63 pacijenta. U posljednje 24 sata 12 pacijenata je hospitalizovano i 12 otpušteno sa liječenja. Na respiratorima se nalazi 4 pacijenta, dok je jedan na high flow ventilaciji. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 126, od čega je 50 prvih i 76 kontrolnih pregleda. U Domu zdravlja urađeno je i 78 laboratorijskih analiza, 67 RTG snimaka pluća i 53 brza antigenska testa iz brisa nosa, od čega je 7 pozitivnih, urađeno je i 55 PCR testova.